Na železničkoj stanici u Šidu dogodio se još jedan incident, a koji je izazvala grupa migranata koja je neopaženo ušla u jedan od vagona. Prijavu ovom događaju šef smene Stefano Vukoviću iz prihvatnog centra stanica Šid dao je jedan od migranata. Juče u podne jedan od korisnika centra je došao u kancelariju komesarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije i prijavio da je nekolicina ljudi zarobljena u vagonu koji se nalazi na graničnom prelazu Šid. Po prijavi smo odmah obavestili granični prelaz Šid kao i hitnu pomoć. Kako su saznali, u vagonu se nalazilo 21 lice i s obzirom da ih je bilo puno na malom prostoru, ubrzo su ostali bez vazduha. Dva lica su bila u kritičnom stanju, od toga jedno dete od 7,5 mjeseci i trudnica. I pravovremenom intervencijom službenika granične policije i hitne pomoći, lica su stabilizovana i van životne opasnosti, trenutno su smeštene u prihvatnom centru Šid i nemaju ozbiljnijih zdravstvenih problema. Nakon intervencije policije i službe hitne pomoći, migranti su ponovo vraćeni u prihvatni centar kod železničke stanice u Šidu, a stanje je ovdje redovno, rekao je naš sagovornik. Trenutno u prihvatnom centru Šid boravi 136 lica, od koga najviše iz Afganistana, Sirije i Iraka, ali isto tako imamo i porodice iz Irana, Centralnoafričke republike, Vijetnama, Kameruna i tako dalje. Stanje u centru je mirno i sve protiče redom. Na osnovu datih informacija o ovom incidentu u Šidu možemo zaključiti da je ovo bio još jedan od pokušaja migranata da ilegalno pređu državnu granicu i uđu na teritoriju Republike Hrvatske.